Nakon priloga o strategiji sporta u opštini Ruma koji će se realizovati u ovoj godini, nastavljamo sa temom o sportu. Najavljujemo jedno takmičenje koje se očekuje 12. marta u ustanovi Sportski centar u Rumi. Tim povodom Bojan Maravić, naš gost. Dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Nema na čemu. Dakle, da kažemo šta je to što nas očekuje u sportskoj hali 12. marta. 12. marta mi po treći put već za redom organizujemo takmičenje koje pod nazivom Bodyweight Challenge. To je takmičenje sopstvenom težinom, znači nema nikakvog tereta, sve se radi sa težinom sopstvenog tela. I ovom prilikom bih htio i da se zahvalim direktoru Dobrici koji je izašao u susret i ustupio na halu da možemo da održimo takmičenje tamo. Ono što moramo da kažemo, a bitno je, takmičenje održava se u dve kategorije. U više kategorija. Pogrešio Da, takmičenje se održava u više kategorija. Jedna je kategorija master, muškarci i žene od 37 godina pa na gore. Kategorija juniora do 18 godina, isto muškarci i žene. Open kategorija ili, kako bih rekao, lakša kategorija od pro kategorije, isto muškarci i žene. Nije važno godište i postoji pro kategorija gdje su onako dosta spremni takmičari, isto muškarci i žene se takmiče. Ovo je treći put da se održava, prvi put u sportskoj hali, obzirom na broj takmičara. Koliko je do sada prijavljeno i postoji li još prijave? Prijave nisu u toku. Da, ovo je do sada najveće, ljudi su najviše zainteresovani za ovo takmičenje sada. Organizujemo ga već treći put za redom, znači to je već nekako tradicionalno postalo. Svake godine tu negdje u februaru, martu se takmičenje organizuje. Ove godine sam bio limitirao broj takmičara na 100, misleći da će tako do nekih 100 ljudi da se javi. Međutim, za nepunih 6 dana 120 takmičara se prijavili i to je onako baš bilo neočekivano. Ono što moramo da naglasimo jeste da ukoliko neko odustane, broj će se popuniti. Da, tako je. To je bitno da se kaže. Znači, ja sam prijave zatvorio, 120 takmičara je prijavljeno, ali sam ostavio još da se ljudi prijavljuju preko crte, da u slučaju, jer svaki put se desi da neko odustane, možda 10 takmičara se ne pojavi do 12. ko zna šta može se desi, tako da svi ovi takmičari koji su ispod linije bit će obavešteni ukoliko neko odustane, a već je došlo do odustajanja, da će oni biti ubačeni na njihovo mesto. A kada govorimo o samom takmičenju, dakle vežbe isključivo sopstvenim telom, šta to znači? Tako je. To su vežbe isključivo sa sopstvenom težinom, znači bez ikakvog tereta. Svako ko donekle trenira, bavi se nekim sportom ili rekreativno ide u teretanu, trči, šta god, može da se prijavi na ovo takmičenje. Očekuju ih sklekovi, trbušnjaci, čučnjevi, iskoraci, zgibovi, trčanje, preskakanje vijača, naskoci na kutiju, znači sve što bilo koji rekreativac može da izvede. Sad neko će to da uradi brže, neko sporije i to je to. Klub Iron Fit postoji od 2013. godine, brojite 70 članova, a članovi, dakle, svakako će učestvovati na takmičenju. Oni koji nisu članovi također, postoji ta mogućnost da se priključe. Da, naravno. Pa nikog ne želimo da teramo na takmičenje, oni svi treniraju više rekreativno, ali par naših vežbača se prijavilo na takmičenje, većina nije, ali su oni tu naravno kao podrška ako nešto treba da se pomogne oko takmičenja i to je najbitnije, doći će da podrže svoje drugari iz kluba i to je ono što je bitno. Takmičenje će se održati u 3 discipline, kako vi nazivate 3 vuda. Dakle, svi takmičari prolaze sve 3 discipline i naknadno se boduje. Tako je, da. Neće biti eliminacije, to isto dosta ljudi pita. Znači, svaki takmičar će raditi sve 3 discipline, odnosno sva 3 voda i na kraju, kada se sve to završi, onda će da se boduje i najspremniji tog dana će da stane na postolje da pobedi. Očekujete, pretpostavljam, i veliki broj publike? Pa, nadam se. Kažem, ako je već 120 ljudi prijavljeno, niko od njih ne dođe sam, svi oni dođu iz raznih gradova. Znači, sad je tu optica je trenutno 15 gradova širom Srbije, svi oni dolaze organizovano ili autobusima ili kombijem sa nekoliko automobila, tako da sigurno oko 200-300 ljudi bi trebalo da bude u hali. U centru je, svako će da zanima šta se dešava, ući će u halu da pogleda i tako da. Imate dobru saradnju sa ostalim fitness klubovima iz gradova Srbije? Da, naravno. To je ono što krasi taj naš sport. Ovu našu vrstu fitnessa, što smo svi povezani, pomažemo jedni drugima u slučaju kada je neko takmičenje gdje se koristi oprema, tegovi ili bilo šta, svi se ispomažemo, jedni drugima donosimo opremu da se to olakša i tako da sarađujemo dobro, to je najbitnije. Takmičenje počinje u 11 časova? Da, takmičenje je trebalo da počne u 12, međutim veliki broj takmičara se prijavi, tako da svaki minut će nam značiti da se krene ranije kako se to ne bi oteglo do kasno u noć. Tako da takmičenje počinje u 11 časova, prijave će biti od 9 do nekih pola 11, onda će da krene demonstracije prvog voda i od 11 sati će tačno da se počne, znači bit ćemo striktni što se tiče satnice kako bi mogli sve da uklopimo
u taj vremenski period koji smo dobili u Hagu. Rekao si demonstracije, dakle, pre svakog takmičenja postoji... Naravno, da. Pre svake discipline bit će demonstracija te discipline, jedna za drugom, da se takmičari ne bi zamarali da gledaju sve 3 discipline odjedanput. Znači, pre svake discipline ide demonstracija, šta je dozvoljeno, šta nije, šta se broji, šta se ne broji. Nakon toga kreće disciplina i to je to. Rekli smo 70 članova, a koliko je žena zastupljena u klubu? Pa, tu je oko 30 žena. Što se tiče člana, oni se stalno menjaju. Tako je svuda. Nekog to drži 2 meseca, nekog kraće, nekog duže. Ima ljudi koji su to već godinama od samog starta. Tako da ima nas dosta. Znači, oko 30 žena, 40 muškaraca i to je to. Jel postoji nešto što nisam pitala, a bitno je da naglasimo? Pa, što se tiče tog, znači došli smo da pričamo o takmičenju, tako da što se tiče takmičenja, to je to. Još da kažem da će znači, svaki takmičar dobit će obrok, dobit će majicu i dobit će vodu i to je ono što je bitno da je obezbeđeno za njih. Hvala ti na gostovanju. Vidimo se 12. marta u ustanovi Sportski centar, a mi ovom pričamo o sportu odjavljujemo večerašnje izdanje emisije Srem na dlanu Hronika Rumske opštine u utorak, narednog utorka, dakle u istom terminu na kanalu Sremske televizije.